U organizaciji RES Fondacije Beogradske otvorene škole i Regionalne razvojne agencije Zlatibor na Zlataru je održana radionica na temu Dobra klima za razvoj, kako do ambiciozne klimatske politike. Cilj predavanja na kojem su učestvovali predstavnici opština Prijepolje, Priboj, Nova Varoš, Sjenica i Raška bio je izrada strategije i unapređenje energetske efikasnosti u nerazvijenim opštinama. Na koji način klimatske promene i znači okvir koji donose klimatske promene na lokalu, a on se prvenstveno tiče energetske efikasnosti, razvoja promovisanja obnovljivih izvora energije, energetskog menadžmenta i usklađenosti javnih politika horizontalnih na lokalnom nivou, kao što su turizam, poljoprivreda, energetska rešenja, na koji način to možemo da spustimo na lokalni nivo i kako ćemo da obogatimo taj proces izrade klimatske strategije i stvorimo neka održiva rešenja u procesu, u transparentnom procesu gde učestvuju zapravo glavni akteri koji će se baviti sprovođenjem ovih politika na lokalnom nivou. Beogradska otvorena škola se bavi temom energetike, klimatskih promjena i zaštite životne sredine unazad nekoliko godina, 4-5 godina, i u posljednjih nekoliko godina smo prisutni jako u ovom regionu u saradnji sa Regionalnom razvojnom agencijom Zlatibor. Tema klimatskih promjena nije sama po sebi nova niti za ovaj region, niti za nas. Politika klimatskih promjena kao takva obuhvata politike zaštite životne sredine, politike saobraćaja, politike energetike, i u tom smislu lokalne samouprave se već bave tim politikama, samo nekoherentno, ne ciljano, jeli, ne u onom razvojnom smislu. Mi ne samo da rado učestvujemo, nego vrlo rado i iniciramo ovakve skupove, i nama je drago da smo danas u prilici da u našem regionu ugostimo goste iz Beograda. To su dve renomirane organizacije koje se bave pitanjima prevashodno borbe protiv klimatskih promjena i energetske tranzicije. Jedan i drugi pojam su u javnosti manje ili više prisutni. Imam potrebu da pojasnim činjenicu da je zemlja Srbija generalno trenutno u procesu izrade strategije borbe protiv klimatskih promjena i pravi je trenutak da se i lokalni nivo uključi u taj proces. Upravo iz tog razloga je projekat u okviru koga danas realizujemo ovu radionicu.